A ministar poljoprivrede prokomentarisao je i štrajk u šumskom gazdinstvu Vučevica u Čajniču. Ističe da ni u jednom državnom preduzeću radnici ne bi trebalo da odlučuju ko će biti direktor. Poručuje da podržava odluku generalnog direktora Šuma Riste Marića, koja se odnosi na postavljanje kadrova u organizacionim jedinicama, pa tako i u Vučevici. Iako je Marić juče najavljivao sastanak sa resornim ministrom, Mirjanić tvrdi da poziv nije dobio. Oni moraju odgovarati. Dakle, javno preduzeće Šume mora za to odgovarati. Oni za to primaju platu. Vi imate tamo 5 članova uprave i imate 5 članova nadzornog odbora. To je 10 ljudi. I ima da snose odgovornost za sve što rade.